Poštovani gledaoci, počinju vesti radio i televizije Stara Pazova. Građani će od 1. septembra do kraja oktobra u okviru akcije Najbolja cena po cenama koje su povoljnije od akcijskih u 2.500 maloprodajnih objekata moći da kupe 81 vrstu proizvoda, zapravo 700 konkretnih proizvoda, izjavio je premijer Miloš Vučević na predstavljanju akcije. Reč je o prehrambenim i proizvodima za ličnu i kućnu hemiju kao što su meso, jabuke, luk, kafa, riba, šamponi, toalet, papir i sl. Naveo je i konkretne proizvode i njihove nove cene i istakao da sniženje u proseku iznosi 26,82% i da će domaćinstva moći da uštede od 8 do 22.000 dinara. Vučević je rekao da se priprema još mnogo drugih mera kako bi se pomoglo građanima i istakao da vlada mora da vodi računa, a pre svega o građanima i da je problem ako trgovci na njima ostvaruju ekstra profit. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ugostio je danas u Beogradu francuskog predsednika Emanuela Makrona, a tokom posete očekuje se da će se dalje produbiti bilateralni odnosi Srbije i Francuske i saradnja u više oblasti. Makron će, pored Beograda, tokom drugog dana posete, u petak 30. avgusta, posetiti i Novi Sad. Francuski predsednik u Srbiju dolazi na poziv predsednika Aleksandra Vučića, a kako je rečeno Tanjugu, dijalog i saradnja između Francuske i Srbije su nastavili da jačaju, što je još jednom pokazala zvanična poseta predsednika Vučića Francuskoj u aprilu 2024. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković ocenio je danas da je pompezno otvaranje poslovnice takozvane pošte Kosova na severu Kosova i Metohije u čisto srpskoj sredini novi u nizu jednostranih i protivpravnih poteza Prištine koji predstavlja direktno kršenje dosadašnjih sporazuma u dijalogu i zbog toga je njen rad ilegalan. On je istakao da je pitanje funkcionisanja poštanskih usluga tema koja mora da bude razmatrana isključivo u okviru dijaloga, kako se eksplicitno navodi u dva dokumenta sa kojim su se saglasili i Beograd i Priština, aranžmanu o telekomunikacijama iz 2013. godine, gde se u tački 5. govori o pitanju poštanskih usluga, a ovaj dogovor je potom potvrđen i akcionim planom o telekomunikacijama iz 2015. godine, u čijoj su izradi učestvovali i predstavnici Prištine. Predsednica Skupštine Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da se za oko mesec dana očekuje predstavljanje platforme Jadar na dlanu, koja će služiti da građanima Srbije u realnom vremenu prikaže stanje svih parametara životne sredine na području Jadra i Rađevine. Brnabićeva je navela da će platforma funkcionisati transparentno, te da će, osim praćenja pomenutih parametara, građani imati priliku i da postave pitanja u vezi sa projektom Jadar. Moći će da od najstručnijih ljudi u ovoj zemlji dobiju odgovore, rekla je Brnabićeva. Predsednica Skupštine podsjetila je da je vlada juče održala sastanak sa naučnom zajednicom, dekanima tehničkih fakulteta i direktorima naučnih institucija na kome se razgovaralo o projektu Jadar. Opština Stara Pazova sutra će tradicionalno nagraditi najbolje đake i nastavnike pred početak nove školske godine u znak priznanja za njihov trud i postignuća. Ova praksa već godinama postoji kao vid podrške i podsticaja za izuzetne učenike i njihove mentore. Ove godine u 9 osnovnih škola, gimnaziji, ekonomsko-trgovinskoj, tehničkoj i školi za osnovne i srednje obrazovanje Anton Skala biće nagrađeni nosioci Vukove diplome, đaci generacije, kao i đaci koji su osvojili neku od nagrada na takmičenjima. Takođe, bit će nagrađeni i njihovi nastavnici i mentori, a bit će izabran i najbolji direktor škole za prošlu školsku godinu. Saobraćajno preduzeće Lasta Srem već 12 godina nije menjalo cenu mesečnih markica za prevoz đaka osnovnih i srednjih škola sa teritorije opštine Stara Pazova. Ovaj sistem omogućava učenicima da lakše i ekonomičnije putuju do svojih škola, a roditeljima pruža sigurnost i uštedu u troškovima prevoza. Cena mesečne karte za učenike u prvoj zoni je 1290 dinara, u drugoj zoni je 1440. U septembru dodatni trošak
trošak je 400 dinara za karton za legitimaciju. Mesečna karta za radnike je 4.870 u prvoj zoni, odnosno 5.720 dinara u drugoj zoni. Lasta dočekuje novu školsku godinu sa spremnim voznim parkom i profesionalnim osobljem. Svi autobusi su prošli redovan tehnički pregled. Od 2. septembra vraća se redovan red vožnje koji je bio ukinut tokom letnjeg raspusta, a markice se mogu kupiti u prostorijama autobuske stanice. Iz Laste apeluju na sve učenike i roditelje da na vreme obezbede svoje mesečne markice kako bi izbegli gužve i čekanja početkom školske godine. Kako EPS najavljuje, sutra bez struje ostaju pojedine ulice u Vojki i Staroj Pazovi. U Vojki od 8 do 11.30 časova bez struje ostaje ulica Save Kovačevića, neparna strana od broja 41 do kraja ulice. Potom od 12 do 14.30 časova struje neće biti u ulici Majur i Nikole Filipina, od ulice Majur do brojeva 41 i 10. U Staroj Pazovi sutra od 8.30 do 10.30 bez struje ostaje naselje Petrovica. Salaš. Vreme sutra promenljivo, oblačno i toplo. Na severu Srbije sa dužim sunčanim intervalima. Najniža jutarnja temperatura do 21, najviša dnevna sutra od 28 do 34 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.